Na području opštine Vrbas počela je akcija košenja ambrozije. Ekipe Zelenila u saradnji sa putarima u narednom periodu radit će na suzbijanju ove jednogodišnje korovske biljke koje najviše ima na obodu grada, u njivama, vinogradima i pored kanala. Trenutno se nalazimo na obodu grada ka provalijama i tu je ima zaista puno. Površinu koju smo mi ugovorom određeno sa opštinskom upravom Vrbas dobili da radimo, to je nekih oko 25.000 kvadratnih metara u užem centru grada i u obodu grada, kao i prijelazni putevi ka selima. Jer mi smo dobili oko 25.000 kvadratnih metara da pokosimo, sada ćemo kositi Kulski put koji sam nosi oko 12.000 kvadratnih metara. Pa najefikasniji metod jeste čupanje biljke iz korena, ali to se radi na nekim manjim površinama. Na većim površinama to je uglavnom košenje, mehaničko i ručno košenje. Polen ambrozije je jedan od najjačih prirodnih alergena. Najveće vrednosti koncentracije polena ambrozije u vazduhu zabeležene su u drugoj polovini avgusta i prvoj polovini septembra. Širenje ambrozije veliki ekološki problem i opasno je ne samo po zdravlje ljudi, već i za poljoprivredna područja. Javno-komunalno preduzeće Komunalac uništava ambroziju na osnovu ugovora i rešenja nadležnih u opštinskoj upravi, a nepokošene površine mogu se prijaviti odeljenju za inspekcijske poslove.